بسم الله الرحمن الرحيم سيمنم الله سبحانه ميلوستيو ساميلوس Pa je smrt, prisjećanje na smrt, stvarnost koja vjernika vraća u njegov istinski život. Da znaš gdje ti je kraj. Naslađuješ se, živiš, ali jednoga dana će to sve proći i bit ćeš samo spominjan. Ja po dobro, ja po zlo. Oma dželna li bešerim min kablik el huld, efe im mitte fehum el halidun. A mi ni jednom čovjeku prije tebe nismo ovaj život vječnim učinili. A ako ti umreš, o Allahov poslaniče, hoće li oni do vijeka živjeti? Ma kana Muhammedun illa rasul. Kad khalet min kablihi rusul, afa in mata aw kutila in qalabtum ala aqabikum. Wa man yanqalib ala aqibihi fala yadur Allah shay. Allahu uzvišeni Allah govori za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako bude ubijen ili ako umre, hoćete li se vi starim stopama i paganstvu vratiti? Taj ko to učini, on neće Allahu, neće mu šteti, neće mu ovaj nikakvu štetu nanijeti. Inneke mejitun wa innehum mejitun thumme innekum jeumel qijameti inde rabbikum tahtesimu. Ti si smrtnik i oni su smrtnici. Potom ćete se na sudnjem danu pred gospodarem vašim raspravljati. Ako će najbolje Allahovo biće poslanik sallallahu alejhi ve sellem smrt okusiti, onda nakon toga će je svako okusiti. Ako je sad osjetio pritisak kabura, osjeća ga svako biće. Neće ga biti pošteđen. Ako poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pošteđen smrtnih muka, neće je biti niko pošteđen. I to će doći. I to vrijeme kada dođe, niko ti koristiti ne može. Ni djeca, ni roditelji, ni žena, ni meta koji niko ti koristiti ne može. Pogledajte ljudi koliko je bilo, znači u kakvim halima, u kakvim stanjima ljudi presele i vrate se svome gospodaru. Nikomu pomoći ne može. Igraju oko njega i pumpaju ga i ide. Niko, gotovo. Došlo vrijeme kada zadnji onaj zalogaj tvoga rizka, kada pojedeš i kap vode kada popiješ, tu se završava i niko ti nakon toga, nemoj ovaj, misliti da te može neko vratiti nazad. Pomoći te može nikomu.